naše općine. Administracija, nešto, složeni su projekti i to. Iz razloga što sam, svojom nesmotrenošću dogovorila jedan sastanak u Bihaću upravo na današnji datum. U radu i ono što se tiče samog predstavničkog organa, ove lokalne vlasti, mi ovdje na području općine Velika Tlamošta, izvršne i zakonodavne. Imam vreme se što ispričati otište. Na volonterskoj osnovi ja danas imam obaveze neke koje i vi imate danas, koje sam odložio na tim našim sastancima šta da radite. Naprijed neke poštuje ove sastanke da idemo pošto da približamo komoru prihodima. Odnosno šta nude, koji su, da kažem, simbolični za neki prvi period, čisto da ljudima približimo komoru, da potnečamo na budžetu, isključivo se financija, to je od članovina, od konsultantskih usluga i svega ostalo. To se upustilo za naše